Bobana Kozić iz Gradiške nedavno je osvojila srebrenu medalju na svjetskom prvenstvu koje je održano u Turskoj u paratekvandou. Povodom toga razgovaramo sa Bobanom koja će nam reći kako je bilo na tom takmičenju i da li je zadovoljna plasmanom. Dobar dan prije svega. Na takmičenju je bilo predivno, jedno lijepo iskustvo. Plasman je također za mene na zavidnom nivou, ja sam prezadovoljna sa srebrnom medaljom. Ipak nije mala stvar osvojiti srebrnu medalju na svjetskom prvenstvu gdje učestvuje preko 560 takmičara iz preko 70 zemalja. Evo, kako je inače došlo uopšte do toga da se plasirate na to takmičenje, koliko ste se pripremili ili bilo prije toga nekih takmičenja? Pa treninzi su bili naporni, iziskuju puno vremena, truda, upornosti. Ja sam osvojila na evropskom prvenstvu srebrnu medalju i tako sam se plasirala na svjetsko prvenstvo. Osim te medalje, li bilo još nagrada? Na prvenstvu Srbije sam osvojila zlatnu medalju i bronzanu medalju. Također sam dobila specijalnu nagradu opštine Gradiška krajem prošle godine kao sportista godine invalid za paraolimpijske sportove. Ta srebrna medalja u Turskoj, šta vam znači za dalje? Pa znači puno. Znači plasman na olimpijske igre, ne potpun plasman. Evo sad skoro sam dobila informaciju da ću morati posjetiti još neke turnire u toku ove godine, da skupim što više bodova za olimpijske igre. Mislim, olimpijske igre su san svakog sportiste. Također i meni je san da odem u Tokio 2020. Evo, uskoro bi trebalo otići u Afriku ili tako? Pa da, ne znam još detalje. Ali ja mislim u ponedjeljak letim u Afriku na Afrika Open da skupim još koji bod za te olimpijske igre. Kada ste se počeli baviti paratekvandom uopšte i koji klub predstavljate? Prije godinu do dvije otprilike sam aktivno počela da se bavim i pripremam. Moj matični klub je u Beogradu, Tigra, i tu je trener Aleksandar Golović. Ovdje treniram u fitness klubu Akademik sa Draganom Kasagićem. Treniram kod kuće sa mužem kojim je nesebična podrška, moja sestra i zet. Bez njih ne bi mogla, pošto sam majka, imam bebu od dvije godine, beba je još. Ne bi mogla bez njih ništa postići. Evo, da nam kažete kakav je uopšte to sport što vi trenirate i za koji se takmičite, to nešto baš nije kod nas popularno. Pa, paratekvondo je paraolimpijski sport, znači olimpijski sport, i kad malo dublje uđete u to, vidite da je to baš jedan prelijep sport. Sigurno da nije jednostavno otići na sva ta takmičenja umjesto te moralne podrške i svega tog što imate oko sebe, sigurno još vam neko pruža podršku što se tiče i financija i odlaska na ta takmičenja. Pa što se tiče financija, za evropsko su mi pomogla opština Gradiška i načelnik Zoran Adžić. Nadam se da će i za dalja takmičenja oni biti tu. Načelnik je uvijek spreman da pomogne, a tu je i Savez Srbije, oni finansiraju ta mnogobrojna putovanja i ukoliko su oni moćni, što se i sami finansiramo. Trener je iz Beograda, je stvarno jedan divan čovjek i on se baš trudi, tako da postignemo to sve. Evo, što bi mogli poručiti mladim sportistima, s obzirom da ste postigli izuzetne uspjehe do sada, kako oni da dođu do svog nekog cilja, šta je potrebno, šta vas onako najviše podstiče? Pa, kao što ste rekli, cilj. Treba u životu imati neki cilj da mi se to nešto moglo ostvariti. U cilj tu su želja, volja, upornost, rad, trud. Sve to kad se skupi, dođe se do tog željenog cilja. Znači, samo jaka volja i želja i cilj će se ostvariti. Bobana, hvala vam mnogo na ovom razgovoru i želim vam mnogo uspjeha u narednom periodu. Hvala vama što ste me pozvali. Prijatno. Pozdrav Gradišci.